Dio projekata koji budu radili u Ministarstvu privrede Tuzlanskog kantona u buduće će biti stručnjaci Centra za multidisciplinarne studije CMS iz Tuzle sa svojim resursima. U CMS-u su usmjereni na edukaciju budućih stručnjaka u oblasti ekonomije, saobraćaja, energetike, informacijskih sistema i tehnologija, zaštite na radu i od požara. Danas potpisani sporazum s Ministarstvom privrede otvara širok spektar moguće saradnje sa realnim sektorom iz Tuzlanskog kantona. Mi nudimo svoju saradnju na izradi projekata kad je u pitanju energetski sektor, kad je u pitanju saobraćaj, razvoj kantona, otvaranje deblokada saobraćaja kantona. Nudimo također svoje elaborate po pitanju zaštite od požara bilo kojem privrednom subjektu. Bitno nam je da se naša struka uključi u privredne tokove i u tom pravcu nudimo svoje značajne ljudske potencijale koje imamo na našoj visokoškolskoj ustanovi. Prema riječima ministra privrede Tuzlanskog kantona Osmana Puškara, respektabilan je naučni potencijal, ali i resursi u Tuzlanskom kantonu koje je potrebno iskoristiti. Upravljanje tim sistemima, tim poslovima i tako dalje mora biti povjereno pametnim, stručnim i odgovornim ljudima. Institucije kao što je evo i ova sa kojom smo danas potpisali ovaj sporazum, odnosno javne institucije kao što su univerziteti i tako dalje, javni i privatni, moraju povećati konkurentnost ove zemlje u kvalitetu. I u tom smislu mi želimo da dio javnih politika koje odnose na koncesije, na razvoj, na saobraćaj, na turizam, dakle, niza šansi, ovo je prilika da se nešto tu napravi. Jedan ovakav sporazum CMS je već potpisao s Ministarstvom trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona, gdje su već vidljivi rezultati na konkretnim projektima, kao što je izgradnja regionalnih cesta i kružnih tokova na području Tuzlanskog kantona.